Rusija je počela da aktivno koristi svoje sisteme elektronskog ometanja protiv zemalja NATO i zemalja Severne Evrope. Poznato je da su na meti ruskih sistema za elektronsko ratovanje postale različite vrste vojnih radarskih stanica, opreme za radio, nadgledanje i tome slično. Prema rečima premijera Norveške, situacija je počela da se ubrzano pogoršava i trenutno postoji rizik da ruski sistemi za elektronsko ratovanje u potpunosti pokriju teritoriju niza zemalja NATO-a i zemalja Severne Evrope, parališući svaki prenos radiosignala i ozbiljno ometajući rad elektronske opreme. Prema norveškom premijeru, Rusija je pojačala hibridne operacije kao što su sajber napadi i ometanje signala u Skandinaviji u vreme napetosti na istočnom krilu NATO-a. Jonas Gahr Støre rekao je da hladni vetrovi geopolitičkog sukoba duvaju severno od Ukrajine dok Kremlj jača svoje snage u baltičkim i arktičkim regionima. On je rekao da su hakeri koje podržava Rusija već napali norveške institucije nakon što su u kompjuterskim sistemima njegove vlade bili onesposobljeni zbog kvara, a civilna letelica pogođena vojnom opremom za ometanje. Do danas se veliki broj ruskih elektronskih sistema za ometanje zaista nalazi u Murmanskoj oblasti, međutim stručnjaci sumnjaju da bi Rusija preduzela takve korake kao što je suzbijanje civilnih aviona. Jedina stvar koja sada brine Norvešku su njene radarske stanice i borbena oprema F-35, za koje se pokazalo da su ranjivi na većinu ruskih sistema za elektronsko ratovanje, jer će sada Oslo morati da se opravdava građanima za bačene milijarde dolara i nedostatak odbrambenih sposobnosti, naglašava specijalista. Već je javljeno da bi upotreba ruskih sistema za elektronsko ratovanje Murmansk BN mogla postati jedna od mera za suprotstavljanje Zapadu i NATO-u.